Sandžačka biznis asocijacija je ove godine u saradnji sa Regionalnom privrednom komorom Kruševca i turističkom agencijom SAB Travel u cilju poslovne saradnje organizirala posjetu Međunarodnom sajmu zanatstva i male privrede IHM-a 2015 u Minhenu. Sajam zanatstva i male privrede svojom raznolikom ponudom i temama iz svih oblasti zanatstva privlači veliki broj posjetilaca različitih profila. Ovo je najveća svjetska manifestacija ovog tipa, najveći sajam preduzetništva u Evropi, mjesto prezentacije najnovijih tehnoloških dostignuća preduzetništva i prateće industrije, na kome su imali priliku da vide više od 1500 izlagača iz 40 država i čitav spektar usluga i proizvoda najnovijih trendova. Na sajmu su predstavnici imali priliku da prisustvuju mnoštvo specijalnih događaja koji pokazuju koliko je impresivna budućnost zanatstva. Cilj zajedničke posjete ovom najznačajnijem sajmu iz oblasti preduzetništva bio je upoznavanje sa novim zanatima i vještinama koji su u skladu sa današnjim vremenom i tehnologijama. Ovo otvara mogućnost poređenja zanata i vještina Srbije, Njemačke i Evropske unije, što predstavlja veliku priliku za unapređenje, osavremenjivanje i povećanje konkurentnosti naših firmi na sve većem tržištu. Izlagači na sajmu su bili raspoređeni u 6 hala. U prvoj hali bili su dobitnici prestižnih nagrada za svoj proizvod. Privatnici su imali priliku da vide pojedine mašine i tehnologije iz pekarske, metalne, drvene i građevinske industrije. Na samom sajmu se moglo vidjeti i kako se ručno izrađuju proizvodi od kože. Posebnu pažnju privukli su štandovi koji su ponudili mašine i opremu, kao i dostignuća na polju izrade grijanja na pelet i solarnim kolektorima, gdje su posjetioci imali priliku slušati predavanje istaknutih stručnjaka iz ove oblasti.